Ide vikend, a i nova tura turista, pa će vozačima sigurno biti potrebno strpljenje. Na putevima Srbije se ovog leta beleži povećan broj vozila za 15%. 100.000 vozila prešlo je prošlog vikenda kroz naplatnu stanicu Stara Pazova. To ako poredimo sa nekim prosečnim vikendom van letnje sezone, imamo uvećanje za oko 150%. Vozači kažu da je najgori dan u nedelji petak, ali ni tada nisu duga zadržavanja, samo u par navrata čekalo se i do sad vremena. 15 minuta nekada kada je malo veća gužva čeka. Obično bude vikend najgori. Petak znači jutro pa do uveče, znači ceo dan. Nisam nikada mnogo čekao. Par minuta, to je uvijek bilo, a otprilike u 10 dana jednom prođe. Imam prolaz. Nema, ne čeka se 2 minuta. Naplatna stanica Stara Pazova proširena je pre 2 godine i trenutno je u funkciji 9 traka, a prema najavama iz Puteva Srbije, do početka naredne sezone trebalo bi da bude ukupno 15. Naplatna stanica Stara Pazova je jedna od naplatnih stanica koja je u planu proširenja za narednu godinu, tako da mi planiramo da narednu sezonu dočekamo sa 6 novih saobraćajnih traka i povećanim brojem kanala za elektronsku naplatu putarine na ovoj naplatnoj stanici. Takođe, osim ove naplatne stanice, što se tiče deonice na kojoj se nalazimo, dakle Beograd-Subotica, u toku su radovi na izgradnji nove čeone naplatne stanice Subotica i početkom septembra očekujemo njeno puštanje u rad u otvorenom sistemu naplate. Kako bi se ubrzao protok saobraćaja iz Puteva Srbije, savjetuju vozačima da koriste elektronsku naplatu putarine.